Rukometni klub Split Gradačac bio je domaćin državnog takmičenja mlađih kategorija rukometaša U12. Djece rođene 2002. godine i mlađih, najbolji mladi rukometaši su svoje znanje i vještine prikazali 12. i 13. jula u Gradačičkoj sportskoj dvorani. Pobjednički pehar pripao je ekipi rukometnog kluba Izviđač iz Ljubuškog, koji su u finalu sa uvjerljivih 12-5 savladali vršnjake iz Maglaja. Domaćini rukometaši Spida su, pobjedivši Slogu iz Doboja, rezultatom 14-12 osvojili treće mjesto. Na turniru su još učestvovale ekipe Gračanica i Konjuh Živinice. Po ocjeni učesnika, turnir je i pored problema zbog otkazivanja i naknadnog popunjavanja ekipa u potpunosti opravdao očekivanja. Ovaj sportski događaj je upotpunio obilježavanje 60 godina igranja rukometa u Gradačcu i 5 godina postojanja i rada rukometnog kluba Split Gradačac. Svi gosti su rekli da ovo je jedno od najbolje organizovanih prvenstva smještaja israne sadce koju smo u minuti ispoštovali itd. Ja samo mogu biti ponosan na ovo sve što se događalo u Gradačcu i to je samo znak da onaj... rukomet u Gradačcu ne zamire, nego ćemo ga igrati još puno desetljeća. Moramo se malo i pohvaliti, u svim uzrastima dobnim smo zaokružili sa ovim prvim mjestom u BiH. Sa državna takmičenja koja su završila, mi smo osvojili prvo mjesto. Mislim, to je sve rezultat dugogodišnjeg rada. Napravili smo to i odigrali smo super turnir i zadovoljan sam i suđenjem i igračima i djeci. BiH ima budućnost, samo treba im dati malo, da nas poguraju malo neki koji trebaju. Najuspješniji strijelac turnira je Ensar Mehić, rukometni klub Split Gradačac, dok je za najbolje golmana proglašen Karlo Grgić iz rukometnog kluba Izviđač Ljubuški. Pehari diplomu najboljeg igrača prvog državnog prvenstva za mlađe pionire Bosne i Hercegovine U12 ponio je Alan Mujkanović iz rukometnog kluba Maglaj. Komesar takmičenja Alija Hasić uručio je pehare, diplome i zahvalnice ekipama i pojedincima.